Budući akademski građani sa kojima smo razgovarali kažu da su se za studije prava odlučili iz razloga što su im zanimljive, a za ovaj fakultet jer je jedini akreditovan privatni fakultet u Subotici i posjeduje stručan kadar koji će ih naučiti osnovama opšteg i privrednog prava. Zato što je akreditovan, lično sam se bila išla i raspitivala o fakultetu, čula sam od drugih generacija da su profesori da imaju iskustva i mislim da je to mnogo bitnije jer profesori mogu iz svog iskustva da nam prenesu znanja, a ne samo čistu teoriju. Pravne nauke me zanimaju, zanimljivi su predmeti, krivično pravo, posebni deo, opšti deo, prekršajna prava, to je sve i današnjica i dobro dođe da se snađete u svetu. Nije me ekonomija toliko zanimala, pravo mi se svidjelo, imali smo ga isto u ekonomskoj školi, svidjelo mi se pravo pa sam odlučio da nastavim. Imajući u vidu da upisuju treću generaciju studenata, na Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe su i više nego zadovoljni brojem novih studenata. Sedište visokoškolske jedinice trenutno je na adresi Park Ferenc Rajhla 8, a od septembra seli se u novi prostor u ulici Braće Radić 38, koji će se prostirati na 800 kvadratnih metara. Mi kao fakultet radimo na što boljem spajanju prakse i nauke, tako da našim studentima dajemo praksu u raznim institucijama, svakako jedna od tih institucija i Osnovni sud u Subotici, tako da s njima imamo dogovor da naši studenti će tamo da odrađuju po određenom programu praksu. Znači, još bih hteo da kažem da fakultet radi na što boljem uklapanju u ovu sredinu, tako da naš nastavni kadar se dosta prilagođava subotičkim potrebama. Prijave kandidata održane su juče i danas, a prijemni ispit biće održan u četvrtak 9. jula o 9 sati i 30 minuta. Budući studenti polagaće test iz opšte kulture, čije pitanja se već sada mogu naći na sajtu fakulteta. Od 200 pitanja, koliko ih ukupno ima, na testu će biti postavljeno 30 identičnih. Svako pitanje nosi po 2 boda, znači kandidat na polaganju testa opšte kulture može da osvoji 60 bodova maksimalno i srednje škole nosi 40, a od ukupnih 100 za upis na naš fakultet mu treba 50 bodova. Nakon polaganja testa opšte kulture, 13. jula će biti objavljena konačna rang lista, a 16. i 17. jula će biti upis kandidata. Konačna rang lista biće objavljena 13. jula, a upis studenata 16. i 17. jula. Drugi i treći upisni rok usledit će u septembru, ali u novim prostorijama fakulteta. Sve informacije mogu se dobiti putem telefona na brojeve 554-635 i 521-128, na internet prezentaciji www.pravni-fakultet.info i preko Facebook i Twitter naloga.